Vinarija Sever nalazi se podno Cesargradske gore u Klanjcu. Postojimo od 1989. godine, te od tada pa do danas kontinuirano proizvodimo vina te ulažemo u nove nasade vinograda. Ukupna količina vina koju proizvodimo je oko 60.000 litara. Trebalo bi reći još da smo odgojili jednu autohtonu sortu, zapravo smo je izvadili iz anonimnosti, to je Sokol, koji smo razvili u 300 trsa. Dugogodišnje iskustvo u vinogradarskim i vinarskim poslovima uvjetovali su potpuni prelazak s tradicionalnog uzgoja u profesionalnu proizvodnju vina. Vina proizvedena u vinariji Sever višestruko su nagrađivana zlatnim medaljama i šampionskim titulama na gradskim, županijskim i regionalnim izložbama vina. Vinarija Sever, zagorska vina, odnjegovana s ljubavlju.